Osim zatvaranja svih robnih pijaca na teritoriji Niša, gradski štab za vanredne situacije nalaže Institutu za javno zdravlje da radi sprečavanja širenja virusa korone počev od sutra dezinfikuje sve gradske pijace, Tvrđavsku, Palilulsku, pijacu Krive Livade, Bubanjsku, Durlansku, pijacu Ćele Kula, Ratko Jović pijacu u Niškoj banji, u Novom selu, pijacu Deliski Vis, Brzi Brod, Pantelej, kao i otvoreni tržni centar i Cvetnu pijacu. Direkciji za javni gradski prevoz naloženo je da već od danas, 18. marta, prevoz građana organizuje na sljedeći način. Tako što će se posljednji polasi organizovati oko 18 časova, nakon toga se javni prevoz obustavlja do 21 sat, gdje će biti nastavljen i trajaće do 23:30 i služit će isključivo za prevoz radnika koji se vraćaju iz druge smene i radnika koji idu u treću smenu. Od četvrtka 19. marta javni gradski prevoz funkcionisaće po letnjem redu vožnje. S tim što će polasci biti od 5 do 8 časova, od 14 do 17 časova i 21 do 23:30, a ovaj posljednji polazak koristit će se isključivo za prevoz radnika koji se vraćaju iz druge smene i radnika koji idu u treću smenu. Gradski štab za vanredne situacije svim kompanijama na teritoriji grada čiji radnici rade u drugoj i trećoj smeni nalaže da vode evidenciju spiskova ljudi koji rade između 20 i 5 sati ujutru. Gradskoj upravi i javnim preduzećima i ustanovama čiji osnivač grad, kao i svim osnovnim i srednjim školama i fakultetima, štab za vanredne situacije nalaže da već sutra popišu sva vozila i imena vozača koji će mu biti stavljeni na raspolaganje. Isti štab izdao je naredbu gradskoj upravi i sekretarijatu za financije da hitno na ime pomoći uplate 10 miliona dinara gradskoj organizaciji Crvenog krsta.